Registracija poljoprivrednika na e-upravu obavezna je za one koji žele da koriste podsticaje u poljoprivredi u narednom periodu. U procesu registracije na novi informacioni sistem kao pomoć i podrška poljoprivrednim gazdinstvima na teritoriji opštine Brus aktivno učestvuju Poljoprivredna savetodavna i stručna služba Kruševac i Opštinski fond za razvoj poljoprivrede. Zainteresovanost poljoprivrednika Bruske regije je velika. Do sada je već 30 proizvođača ušlo u proces registracije, objašnjava ispred budžetskog fonda za razvoj poljoprivrede Stojan Rejčević. Opština Brus se aktivno uključila u elektronsku registraciju poljoprivrednih gazdinstva, da to tako nazovem. U medijima svakog dana slušamo priču o e-agraru, o elektronskim identifikacionim brojevima. U tom smislu smo mi danas ovde. Prošlog četvrtka smo imali sastanak ovde na kome smo se dogovorili da će poljoprivredna služba iz Kruševca svakog četvrtka, sljedeći period dok ne zaživi e-agrar, organizovati predavanje, odnosno približavanje tog e-agrara našim poljoprivrednim proizvođačima. Kao što ste videli, danas je drugi četvrtak gde organizujemo te skupove i interesovanje je veliko. Danas smo imali preko 30 poljoprivrednih proizvođača koji su danas došli da uzmu te elektronske identifikacione brojeve i doneli svoje telefone gde ćemo instalirati aplikaciju Consent. Prednosti sistema e-agrar su brojne, a bez odlaska na šalter procedura će biti značajno pojednostavljena, ističe Stojan Rejčević. On dodaje da ova platforma omogućava brži upis, obnovu registracije i promenu podataka u registru poljoprivrednih gazdinstava, odobravanje zahteva i isplate samih podsticaja. Opština Brus gledaće da u narednom periodu se maksimalno približi poljoprivrednim proizvođačima, gde će poljoprivredna savjetodavna služba iz Kruševca sa svojim savjetima pomoći poljoprivrednim proizvođačima. U Brusu poljoprivredni proizvođači mogu podatke koje su potrebni za e-agrar uzeti u pošti, u trezoru i naravno svakog četvrtka u Domu kulture u Brusu. Pratit ćemo dalja dešavanja. Poljoprivredni proizvođači za sad treba da uzmu te elektronske identifikacione brojeve i da čekamo dalja uputstva Ministarstva poljoprivrede. Poljoprivredni proizvođači koji imaju poteškoća sa registracijom i prijavom na portal pomoć i informacije mogu dobiti svakog četvrtka na savjetovanjima sa predstavnicima Poljoprivredne savjetodavne i stručne službe Kruševac u maloj sali Centra za kulturu Brus. Prilikom registracije na e-upravu proizvođači moraju da posjeduju neki od ličnih dokumenata kao i mail, pametni telefon, a elektronski identifikacioni broj nosioci gazdinstava dobijaju isključivo lično. Ovaj broj je i prvi korak u registru, a ostalom će poljoprivrednici biti blagovremeno obavešteni. Pretpostavlja se da bi na ovaj način na digitalno vođenje posla prešlo 450.000 poljoprivrednih gazdinstava.